أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Da Allah bude njegov pomagač je rekao. U prošloj hudbi sam predstavio neke citate obećanog Mesija alejhi selama u vezi Ebu Bekra radijallahu anhu i sada ću da predstavim još citata od obećanog Mesije alejhi selama. Obećani Mesija alejhi selam kaže: bez sumnje Ebu Bekr, Sidik i Omer su prošli kroz mnogo toga zbog samozadovoljstva Allaha dželešanhu. Oni su znači širom išli i pozivali ljude istini u islam. Znači islam se rascvjetao u oba dva njihova hilafeta i islam je postigao mnoge uspjehe u toku njihovog hilafeta. Obećani Mesija dalje kaže: u toku ere Ebu Bekra radijallahu anhu islam je prošao kroz mnoge poteškoće. Znači Allah je uvijek znači dolazio u pomoć kroz istinitost Ebu Bekra. Islam je znači se pomakao iz teške situacije u dobru. Obećan Mesija kaže zaista ako ćemo da budemo realni, onda trebamo da damo dosta kao pohvale Ebu Bekru radijallahu anhu za islam. I ne okrećite leđa na onoga koji je uvijek znači pomagao i bio uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekr radijallahu anhu je sačuvao našu vjeru znači prikupljajući cijeli časni Kur'an u jednu formu knjige i onda također je donio mir i sigurnost našoj vjeri u tim teškim situacijama koje su se desile. Obećan Mesija dalje kaže: nije posjedovao nikakav ego, niti je imao ovo svjetske žudnje i znači on je na najvećem stepenu bio predan Allahu dželešanuhu. Što je god Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu radio je bilo za reformaciju i za korist vjernika. I to što neki govore loše o njemu, on je znači totalno oslobođen tih stvari. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže: onda nemojte da razmišljate negativno i pogledajte na sve ovo s pozitivne strane. Razmislite da ovaj čovjek znači nije dao prednost svojim sinovima i kćerima i da bi ih učinio bogatim, niti im je dao bilo kakve neke visoke pozicije. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori: neka Allah znači obaspe svoju milost na Sidika jer je on znači preporodio islam ponovo i znači stavio je kraj nevjernicima. I do sudnjeg dana znači njegova dobra djela će da se vide. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je često plakao i molio se znači ispred Allaha dželešanuhu plačući i moleći ga. On je znači bio među prvima
koji je prihvatio poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je znači prisustvovao i bio svjedok toga kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, što se kaže, iz mrtvih izvadio te ljude. On je bio znači među prvima koji je jednostavno odbacio te sve društvene nedostatke i on je imao znači mnoge kvalitete kao što su imali mnogi poslanici. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je jedini ashab koji je jasno spomenut u časnom Kur'anu. Obećani Mesih alejhi selam dalje kaže, kogod ima nešto protiv Ebu Bekra radijallahu anhu, onda ta osoba stvara jednu barijeru, jedan zid između istine i sebe i jednostavno taj se zid neće ukloniti dok se ne vrate na ispravno mišljenje o znači vođi istinitih. Obećani Mesih alejhi selam dalje kaže, Sidik, on je uvijek tražio znači blagoslove od Allaha dželešanuhu i uvijek je bio okrenut prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Onda je zaista on bio znači prvi koji je bio zaslužen da bude nasljednik poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad bi se cijeli svijet oturio od vjere, znači ostavio vjeru, Ebu Bekr radijallahu anhu to nikada ne bi uradio i nastavio bi da korača naprijed. I zbog ovoga Allah dželešanuhu uvijek spominje, kad spominje poslanike, spominje istinite. Kao što Allah dželešanuhu spominje u časnom Kur'anu, prijevod glasi, oni će biti među onima kojima je Allah dao svoje blagoslove, među poslanicima, istinitima, među šehitima i među bogobojaznim. I u ovome ajetu znači se znači spominje Ebu Bekr i njegovo znači kako se kaže, njegov bolji stepen od drugih, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikada nije nazvao ni jednog drugog ashaba Sidik osim Ebu Bekra. I to je uradio zbog toga što je želio da znači pokaže jedan koji je visoki stepen bio Ebu Bekra radijallahu anhu. Onda obećani Mesih alejhi selam dalje govori da Ibn Haldun prenosi kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio bez svijesti, znači u njegovoj velikoj bolesti, njegove supruge, rodbina, Abbas i Ali su bili oko njega i kada je bilo vrijeme namaza, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio, recite Ebu Bekru da on treba da predvodi namaz. Obećani Mesija dalje govori, Ibn Haldun govori, kada je poslanik naveo 3 stvari koje su bile znači dio njegovog testamenta, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, osim Ebu Bekrovih vrata prema džamiji, zatvorite sva ostala znači vrata. Jer ja sam, znači ne vidim nikoga od ashaba koje većeg znači statusa od Ebu Bekra radijallahu anhu. Obećani Mesih alejhi selam dalje kaže, Ibn Haldun piše, kada je Ebu Bekr radijallahu anhu ušao u sobu gdje je bilo tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je znači otkrio njegovo lice, poljubio je njegovo čelo i rekao je, neka su moji roditelji žrtvovani radi tebe, ti si okusio smrt koju je Allah dželešanu poslao na tebe i nećeš nikada više znači osjetiti smrt ponovo. Prema Ibn Haldunu obećani Mesija kaže da blagoslov koji je Allah dželešanu znači podario na Ebu Bekra, to jeste ta potpuna blizina poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, jeste da također da je i njegovo tijelo nošeno u istom znači na istim nosilima ili kad se nosi dženaza kao što je to tijelo poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također je njegov mezar bio
ravan kao poslanikov sallallahu alejhi ve sellem i odmah je njegov mezar bio pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I Ebu Bekrova radijallahu anhu glava je bila pored ramena poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija alejhi salam dalje kaže da je Ebu Bekr bio kao genije i jedan pobožni čovjek. On je zaista manifestirao svjetlo islama koje je bilo okruženo tamom i on je znači zaista uradio sve najbolje da oni koji su ostavili islam ponovo znači shvate istinu. S druge strane on je bio vrlo znači mehkog srca i ponašanja prema mnogima. Obećani Mesija alejhi salam dalje kaže u svakoj poteškoći on je znači pokazao da je najistrajniji. On je znači uništio sve one koji su lažno tvrdili da su poslanici. Jedino što ga je znači zadovoljavalo jeste da uzdigne riječ islama i da znači slijedi onoga najboljeg u islamu, to jeste poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda zaista budite uz onoga koji je štitio vašu religiju i odmaknite se od bilo kakvih sumnji protiv njega. Obećani Mesija alejhi salam dalje govori: ja ovo ne govorim da imitiram svoje pretke ili bilo kakvog svog znači sopstvenog interesa. Ja ovo od kako se mogu znači sjetiti istražujem i razmišljam o ovome. Obećani Mesija alejhi salam dalje kaže: onda sam želio da saznam sve informacije znači u vezi ovoga i znači našao sam da je Ebu Bekr Sedik zaista istiniti, kao on je znači vođa imama i muslimanskog umeta i ja zaista sam se držao blizu njega i ušao znači u njegovu tvrđavu i Allah dželešanuhu znači mi je podario milost kroz ovo i pomogao mi je i on me je učinio da budem jedan od onih koji su časni. I svoje milosti Allah dželešanuhu mi je učinio da budem reformator ovoga znači vremena, da budem obećani Mesija i zaista onaj kojeg Allah blagoslovljava. I on je znači odmaknuo sve od mene što je loše i dao mi je ono što nikome nije u svijetu dao. Ovo je zaista sve došlo iz blagoslova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i moje ljubavi prema onima koji su znači dobili blizinu Allaha dželešanuhu. O Allahu, molim te blagoslovi i unaprijedi poslanika, pečata poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem koji je najbolji od cijelog čovječanstva i neka je mir i blagoslov Allahov na njega. Tako mi Allaha, Ebu Bekr je bio znači stalni ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem i znači to je bio u dva ova časna grada i također sad i u mezaru. I također obećani Mesija spominje pećinu u kojoj su bili zajedno i također spominje njihova mezarove koji su jedan uz drugog. Onda zamislite zaista ako ste ljudi koji razmišljaju status Ebu Bekra Sidika. Allah ga je njega pohvalio, njegov hilafet u časnom Kur'anu i zaista ga je uzdigao na veliki stepen. Obećani Mesija alejhi salam kaže: zaista nema sumnje da je on prihvaćen od Allaha i oni koji sumnjaju u njegov status su zaista oni koji nemaju znanje. On je znači pobjedio neprijatelje
i nikada nije tražio nikakvu nagradu za ovo. Njegova nagrada je jedino bila uz Allaha. Ni dan, ni noć, nikada nije došao da on nije bio u službi. On je uvijek pomagao onima koji su po teškoćama i zaštitio je zemlju. Pobjeda je uvijek bila njegova zbog Allahove velike milosti i blagoslova. Sada ću da predstavim neke dokaze. Obećani Mesija kaže kako je Ebu Bekr radijallahu anhu zaustavio te ratove i kroz njegova djela je manifestirao iznutra šta je on zaista posjedovao. I to su bili jedni veliki kvaliteti da Allah dželešanhu ga blagoslovi sa najboljim blagoslovima i da Allah ga oživi sa onim koji su najvećeg stepena. I da mi dobijemo milost zbog toga što držimo njih nama vrlo bliskim nama. Allahu, ti koji daješ sve blagoslove, molim te prihvati ovo od mene. Ti si zaista najmilostiviji od onih koji pokazuju milost. Onda obećani Mesija alejhi selam kaže razmislite o primjeru Ebu Bekra. Uvijek razmišljajte o njegovom primjeru. U vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem razmišljajte o njegovom primjeru i ponašanju. Kada su svi pokušavali da naude poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kada su nevjernici uvijek željeli da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je zaista bilo najteže vrijeme, ali na način na koji je Ebu Bekr radijallahu anhu ispunio svoje prijateljstvo prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. To je neviđeno na ovom svijetu. Svi vi koji ste prisutni sada, da na ovakav način vi morate da prema meni da se ophodite. Koliko od vas bi bilo istrajno? Šta ako vlada počne da istražuje jednog po jednog od vas koji ste mi dali zakletvu? Koliko vas bi otvoreno i hrabro reklo da ste vi moji sljedbenici? Ja znam da neki od vas jednostavno bi ovo zanemarili i počeli bi se brinuti za svoje porodice ili svoju imovinu i kako bi morali ostati bez njih. Obećan Mesija kaže u vremenu poteškoća je oni koji su istrajni, to je zaista veliki znak njihove vjere. Onda dok osobe praktično nemaju vjeru, ništa ne može da bude postignuto. Jer nikakvi izgovori od osoba neće se zaustaviti. Kada ljudi prolaze kroz poteškoće, vrlo je malo njih koji su istrajni. Ashabi Mesije, Isa alejhi selama su njega ostavili u njegovim zadnjim satima kada je prošao kroz poteškoće. Neki su ga i proklinjali baš u njegovo lice, ispred njega. Obećani Mesija kaže iskrenost i lojalnost Ebu Bekra Sidika je došlo na svjetlo kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio okružen svojim neprijateljima. Iako mnogi su željeli samo da ga izbace iz Mekke, također je bilo dosta onih koji su željeli da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U to vrijeme Ebu Bekr Sidik je zaista demonstrirao svoju ljubav i lojalnost prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Isti je slučaj kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izabrao u to vrijeme Ebu Bekra radijallahu anhu između 70 ili 80 ashaba i Hazreti Ali je također bio s njim. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije izabrao nikog drugog osim Ebu Bekra Sidika da bude njegov pratioc. Koja je tajna u ovome? Poslanik vidi kroz oči Allaha dželešanuhu i sve dolazi od Allaha dželešanuhu tim poslanicima.
Onda Allah dželle je informisao poslanika sallallahu alejhi ve sellem preko vizija, preko objava da najbolja osoba koja treba da ide uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bio Hazreti Ebu Bekr Sidik. I znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je išao uz poslanika u ovom najtežem vremenu i znači on je u potpunu znači potpuno je sve dao od sebe Ebu Bekr radijallahu anhu da bude uz poslanika. I kad su došli u pećinu Sor, oba dvojica su se znači tu smjestili, nevjernici su stigli do te pećine i Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem stigli su nas i ako se bilo kod njih sagne vidjet će nas i znači uhvatit će nas. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada rekao nemoj da se bojiš jer Allah je s nama. Onda razmislite o ovim riječima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zajedno uz sebe naveo Ebu Bekra radijallahu anhu inna Allahe mana. Mana to znači oba dvojca njih. To jeste ja i ti. To jeste Allah je uz nas. Znači na vagi imamo dvije strane. Na jednoj je Allah dželešanu stavio poslanika, a na drugoj Ebu Bekra radijallahu anhu. Oba dvojica su znači tada prolazili kroz veliki ispit, veliku poteškoću. Znači nevjernici su im bili pred tom pećinom. Jer neko je rekao da treba da pretraže tu pećinu jer njihovi koraci su se zaustavili ispred pećine. Ali neko drugi je rekao nemoguće je da je neko ušao u ovu pećinu. Jer je tada pauk ispleo mrežu, a golub je tu izlegao svoja jaja. I znači oni su čuli ovo što su ovi nevjernici govorili. I znači ti nevjernici su došli da ubiju njih, ali pogledajte, obećan Mesija kaže koliku hrabrost je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao, koji je rekao svom najboljem iskrenom prijatelju ne brini se, Allah je s nama. I ovdje nam pokazuje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaista riječima ovo rekao Ebu Bekru, a nije znači mimikom ili nešto da mu je pokazao. Znači neprijatelji dok su se dogovarali ispred te pećine, a u pećini poslanik i Ebu Bekr radijallahu anhu također su razgovarali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se uopšte nije plašio da će neprijatelji čuti njegov glas jer je imao potpunu znači predanost i vjeru Allah dželešanu u njegovu zaštitu i znači također je potpuno vjerovao Allahovom obećanju i zaštiti. I znači ovo nam pokazuje poslanikovu sallallahu alejhi ve sellem hrabrost. Također obećani Mesija kaže i Ebu Bekr radijallahu anhu je veliku hrabrost pokazao kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, a Omer radijallahu anhu s mačom znači mahao i rekao kogod kaže da je poslanik preminuo da će mu odrubiti glavu. Tada Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je sa velikom hrabrošću govorio. Ustao je i rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je samo Allahov poslanik i svi poslanici prije njega su preminuli. I tada su emocije svih muslimana se znači smirile. Mnogi su postali također, Arapi su se odmetli od vjere. Hazreti Aisha radijallahu anha kaže u vezi ovog vremena kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, nekoliko onih koji su tvrdili da su lažni poslanici se pojavili. Neki su napustali namaz. Mnoge se stvari promijenile. U tom vremenu moj otac je postao halifa. Moj otac je znači prošao kroz tolike poteškoće da su se te poteškoće spustile na planinu, planina bi se znači srušila. Znači
Ovo jedan obični čovjek ne bi mogao da podnese. Ova istrajnost znači traži da ta osoba bude potpuno utopljena u ljubav i iskrenost, istrajnost, pobožnost, znači sidik. Sidik koji je Ebu Bekr radijallahu anhu koji je demonstrirao ove kvalitete. Nijedna druga osoba ovo ne bi mogla znači podnijeti. Svi ashabi su znači bili znači prisutni i nijedan od njih nije rekao da zaslužuje taj hilafet, jer oni su vidjeli da vatra velika se uzburkuje oko njih i ko će znači da bude spreman da se baci u tu vatru. Tada je Hazreti Omer radijallahu anhu pružio ruku i dao bejat Ebu Bekru radijallahu anhu. Jedan po jedan ashab su dolazili i davali zakletvu. I to je bila znači iskrenost Ebu Bekra koja mu je pomogla da ugasi tu pobunu od pobunjenika Muselma i njegova armija. Znači ogromna ta armija koja je napala, on je promijenio religiju i mnogi su znači se pridružili njemu zbog toga što je bilo dosta kao po njihovom mišljenju olakšanja. Obećani Mesija na drugom mjestu kaže: niko ne može zaista biti ispravni musliman dok ne prihvati ili ne usvoji kvalitete Ebu Bekra radijallahu anhu, Omera, Osmana i Alija. Da Allah bude zadovoljan sa svima njima. Oni znači nisu volili ovaj svijet, oni su se predali službi Allaha dželešanuhu. Kada su Mekanlije željeli da izbace iz Mekke poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao kod Ebu Bekra i rekao: meni je naređeno da se preselim ili odselim odavde i da ti budeš moj kao pratioc. I mi trebamo da napustimo ovo mjesto zajedno. Kad je čuo ovo, Ebu Bekr radijallahu anhu je znači se zahvalio Allahu dželešanuhu zato što ga je izabrao kao pratioca poslanika sallallahu alejhi ve sellem u ovoj velikoj znači opasnosti. I kao čekao je da bude znači u službi poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je stajao uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nikada znači se nije bojao neprijatelja. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ako se zapitate zašto ga je Allah izabrao da bude prvi koji je započeo taj sistem ili instituciju hilafeta, i znači koja je mudrost Allaha dželešanuhu iza ovoga, onda Allah je znao da je Ebu Bekr radijallahu anhu sa iskrenim srcem vjerovao u poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U tom vremenu znači kada niko od njegovih ljudi nije prihvatio islam. On je znači stajao sam uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i suprotstavio se svim znači nepogodama. Kada je znači prihvatio islam, Ebu Bekr radijallahu anhu je prošao kroz mnoge znači poteškoće, mnoge nepravde, mnoge probleme. Znači od svoje nacije, svoje plemena, svojih ljudi, svojih prijatelja. On je znači na Allahovom putu bio progonjen i znači izbačen iz svoje kuće, isto kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ne samo da je prolazio kroz progon, nego je također prolazio kroz progon od svojih najbližih. On je znači sa svim što je posjedovao se žrtvovao na Allahovom putu. I on je izabrao život poteškoće, iako je odrastao u životu od znači lahkoće i slično. On je žrtvovao svoju imovinu i zamijenio je znači svoj život od imućnosti i bogatstva za siromaštvo. I Allah je zaista njega blagoslovio i Allah nikada ne dozvoli da dobra djela vjernika
propadnu. Allah dželešanuhu je znači dao ogrtač hilafeta njemu i Allah dželešanuhu je uzdigao znači njegov status i učinio ga vođom vjernika. Obećan Mesija dalje kaže: Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omer, Osman, Ali radijallahu anhu, na sve njih su svi bili znači čuvari vjere. Obećan Mesija alejhi selam kaže da smatramo Ebu Bekra kao drugi dolazak Adema alejhi selama. Također govori za Omera i Osmana radijallahu anhu da su oni znači ti koji su također zaštitnici Kur'ana. Obećan Mesija alejhi selam kaže kada je Muselma znači sakupio te ljude i promijenio islamsko učenje. Možete samo zamisliti, Ebu Bekr tad postaje halifa i kakvo je to vrijeme. Da Ebu Bekr radijallahu anhu nije bio istrajan, da njegova znači vjera nije bila poput vjerovanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je mogao da posustane i to bi bila jedna velika katastrofa. Kako god Ebu Bekr radijallahu anhu je bio vrlo sličan poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Znači, svi morali poslanika sallallahu alejhi ve sellem su ostavili toliki utisak na Ebu Bekra radijallahu anhu, na njegovo srce, i zbog toga znači posle poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne možemo naći sličnog Ebu Bekru radijallahu anhu, za njegovu hrabrost, za njegov znači servis islamu. Zaista ja vam govorim, kaže obećani Mesija, da je on kao drugo dolazak Adama alejhi selama i da osoba poput kao što je bio Ebu Bekr nije tada postojala. Ja vam govorim da ne bi bilo ni islama. Ebu Bekr radijallahu anhu je znači uspostavio ponovo islam i znači doveo je sve one pobunjenike znači na pravdu i ponovo je uspostavio mir u Arabiji. Allah dželešanuhu obećava da će on uspostaviti mir, znači uspostavljen uz pravog halifu, i ovo je zaista ispunjenje Allahovog znači obećanja. I nebo i zemlja su svjedoci ovoga, da je ovo manifestovano u hilafetu Ebu Bekra radijallahu anhu. Obećani Mesija alejhi selam kaže da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, hiljadama znači ljudi je ostavilo islam, iako je tada vjera već bila, znači Allah je usavršio vjeru. I samo u 2 džamije znači su se namazi klanjali. U vezi ovih ljudi Allah dželešanuhu je rekao, prijevod glasi: vi niste još povjerovali, radije recite mi smo prihvatili islam. Kako god, Allah dželešanuhu je još jednom uspostavio znači islam kroz Ebu Bekra radijallahu anhu. I moje mišljenje, obećani Mesija kaže, poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr radijallahu anhu je taj koji je znači donio najveće znači blagoslove u umetu, jer u njegovom vremenu tada su bila 4 lažna poslanika koji su tvrdili da su poslanici. Muselma je imao preko 100.000 sljedbenika. Kako god, sve te znači poteškoće, islam je ostao utemeljen. Hazreti Omer radijallahu anhu je znači dobio ogrtač hilafeta kada je islam bio potpuno opet uspostavljen, i on je znači uspio da proširi islam do Bizantijskog carstva, i one su znači postale mnoga znači teritorije su postale pod muslimanskom znači upravom. Obećan Mesija kaže, oni ljudi koji prođu kroz poteškoće i koji su nekada koji nekada prolaze i kroz kao stid, ali to je sve radi Allaha dželešanuhu. Takvi ljudi zaista će postati uspješni i Allah dželešanuhu će znači se pobrinuti za njih. Pogledajte samo Ebu Bekra radijallahu anhu. Kao pogledate Ebu Bekra, on je bio taj prvi koji je znači zbog islama prolazio kroz mnoge poteškoće, ali je također bio prvi koji je naslijedio poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
Obećan Mesija kaže, pogledajte stanje Ebu Bekra, on je znači dao najviše za islam, ali također je dobio najviše blagoslova od Allaha dželešanhu i zato je postao prvi halifa islama. Obećan Mesija alejhi selam kaže, mnogi ljudi misle kada mi se prepustimo Allahu totalno da jednostavno ćemo kao uništiti sebe, ali ovo je njihovo pogrešno mišljenje. Niko neće biti od takvih ljudi uništen. Samo pogledajte primjer Ebu Bekra radijallahu anhu koji je dao sve za Allaha, a prvi je bio koji je dobio najveću znači čast od Allaha dželešanuhu. I dobro razmislite ljudi koji znači imate razumijevanja. Obećani Mesija kaže da je Allah dželešanuhu obećao muslimanima ili muslimanima i muslimankama da će im znači uspostaviti hilafet i da će time znači da otkloni strah i uspostavi mir u njihovim srcima i zaštitu. I ovo je zaista ispunjeno u hilafetu Ebu Bekra radijallahu anhu i svaki znači učenjak zna da vrijeme kada je Ebu Bekr postao halifa je bilo vrlo teško vrijeme. Znači, poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem razne poteškoće su se počele da dešavaju. Obećani Mesija alejhi selam kaže, mnogi licemjeri su se znači odmetli od islama i počeli da budu vrlo znači neprijateljski nastrojeni prema islamu. Neki su počeli i da tvrde da su poslanici i mnogi beduini su im se pridružili. I znači do te mjere da preko 100.000 ovih neznalica i zlih ljudi se pridružilo Muselme. Razni znači problemi su iskrsli i vjernici su zaista bili potrešeni. Svi su bili znači testirani i grozne situacije su se desile. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, muslimani su zaista bili znači u tolikoj teškoj situaciji. Oni su tada znači plakali zato što su se tek rastali od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači najboljeg čovjeka. A nekada su bili zaista zabrinuti sa mnogim tim problemima koji su iskrsli. Znači, toliko je nedostatka bilo što se tiče mira. Znači, toliko je bilo znači, raznih problema. Njihova srca su bila zaista potrešena ovim. I tada je Ebu Bekr radijallahu anhu postao halifa Hatamun Nebin sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija alejhi selam kaže da je Ebu Bekr toliko bio tužan radi znači ponašanja ovih licemjera. Suze su znači padale iz njegovih očiju kao jedna velika kiša i molio je Allaha dželešanhu svim svojim bićem da Allah pomogne islam i muslimane. I tada su znači ti lažni poslanici bili ubijeni i bili su pobijeđeni i onda znači sva poteškoća je nestala, svi problemi su znači se pretvorili u prah i onda znači Allah je sačuvao vjernike od ovoga i Allah je promijenio znači poteškoće i nemir i strah iz njihovih srca za mir. Allah je znači uspostavio za njih ponovo religiju, cijeli svijet je stajao znači na istini. Allah je zaista ispunio svoje obećanje i pomogao je svom slugi Sidiku protiv onih koji su radili zlo. I ti su nevjernici, znači ništa im nije bilo ostalo osim da se pokaju i znači vrate islamu. To je bilo znači obećanje Allaha dželešanhu koji je najistinitiji
I Allah Đelešanhu znači uvijek ispuni svoje obećanje i na ovaj način ga ispunio kroz Ebu Bekra Sidika. Obećan Mesija kaže samo razmislite o stanju i poteškoćama koje su se desile kada je Ebu Bekr postao halifa. Muslimani su zaista prošli kroz mnoge poteškoće, ali Allah je sačuvao islam znači iz te tame. Obećan Mesija dalje kaže ovi znači koji su tvrdili da su lažni poslanici su dobili takav kraj koji je bio kraj onih koji su postiđeni i bili su znači uništeni kao jedne zvijere. Obećani Mesija alejhi selam kaže Allah je podario znači muslimanima sigurnost. I muslimani su znači zaista slavili i čestitali su Abu Bekru i zaista su ga dali mu dobrodošlicu i oni su ga smatrali blagoslovljenom osobom i on je bio jedan časna osoba među njima. Oni su uvijek gledali prema njemu kao osoba koja zaista dobiva potporu od Allaha Đelešanuhu i to je zaista bilo zbog njegove ogromne vjere prema Allahu Đelešanuhu. I obećani Mesija dalje kaže Ebu Bekr nije bio poslanik, ali je bio okićen atributima koje poslanici imaju. Jer zaista znači ljepota i moć islama je uspostavljena kada je znači on postao halifa još jednom znači i znači jednostavno sve se obnovilo. Islam je bio postao kao jedan znači mrtvo ili bolesno tijelo osobe koja se izgubila u pustinji. Osoba koja znači krvari radi mnogih poteškoća i kao znači jedna životinja koja je iskasapljena i krvari. Tako je bilo stanje islama. Kako god Allah Đelešanuhu je došao u pomoć i Allah je sačuvao islam od svih ovih nepogoda. Allah je znači blagoslovio islam da je postao iznad svih nacija kada je skoro bio nestao. Znači jezici licemjera su bili znači ušutkani. Islam je sjajio kao mjesec. Svi su bili znači zadovoljni i znači bili su zahvalni Ebu Bekru radijallahu anhu. Obećani Mesija alejhi selam kaže Ebu Bekr je našao islam u takvom groznom stanju, ali Allah Đelešanuhu, uz pomoć Allah Đelešanuhu on ga je znači obnovio. Obećani Mesija kaže Ebu Bekr je bio pun znanja, on je bio tako nježna osoba, saosjećajna, on je bio milostiv, opraštao je, bio je blag, iskren, predan, prepoznat je sa ovim atributima i bio je znači vrlo blizak poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I njegova duša je također bila znači spojena sa dušom od onoga koji je bio najbolji od svih znači Allahovih stvorenja, to jeste poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je bio obasjat istim svjetlom koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio obasut. I on je bio osvjetljen svjetlom poslanika sallallahu alejhi ve sellem i blagoslovima. Bio je znači iznad svih onih ljudi u razumijevanju časnog Kur'ana i zaista također u ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On je sve ostavio radi ahireta, znači njegov cilj je bio budući svijet. On je znači sve ostavio ovo svjetsko, on se potpuno predao Allahovoj volji. Kada je znači se Allahova ljubav ulila u njega,
Sve se to manifestovalo kroz njegove riječi i njegova djela i zbog toga je znači spomenut kao Sidik, istiniti. Obećani Mesija alejhi salam dalje kaže, on je zaista posjedovao veliko znanje koje mu je Allah podario. Istinitost je znači postala njegova karakteristika i to je zaista se pokazivalo kroz njegova riječi i djela i kroz njegov duh i kroz njegovo tijelo. On je bio od onih kojima je Allah dželešanuhu podario razne znači blagoslove. On je jedan model koji je se znači stvoren od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovog učenja znači. On je zaista imao toliko karakteristika poslanika. Obećani Mesija kaže, nemojte smatrati da bilo koji znači primjerak je nešto preuveličavanje ili da ja ih govorim zato što ja znači izostavljam neke njegove nedostatke i slično. Činjenica je da su ove riječi moje bazirane zaista na istini koju mi je Allah dželešanuhu objavio. Ebu Bekr radijallahu anhu možemo vidjeti da je sve znači predo Allahu dželešanuhu, znači potpuno vjerovao Allahu dželešanuhu. On je bio znači sjena našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svakom pogledu. On je znači imao dugu vezu sa onim koji je bio najbolji u čovječanstvu. I onda kroz blagoslove poslanika sallallahu alejhi ve sellem on je znači bio taj koji je postigao ono što drugi nisu mogli postići nikada. Shvatite da zaista Allahova blagoslov se spusti na ljude s razlogom. Obećani Mesija alejhi salam dalje kaže, sretan je onaj koji je zaista postigao da usvoji sva djela ili karakteristike poslanika sallallahu alejhi ve sellem kroz svoje riječi i djela. A nesretnici su oni koji znači suprotno ovo ne mogu da postignu. Oni ništa ne vide osim manifestaciju kao Allahovih kazni i jednostavno ne mogu da budu primaoci Allahovog znači blagoslova i milosti zbog ovoga. Ne mogu znači da osjete taj miris i okus ljubavi prema znači Allahu. Oni su ispunjeni sa tamom, znači drugim riječima oni koji su duhovno slijepi. Kako onda da takvi ljudi prime znači svjetlo blagoslova? Takva znači duša se kao talasa se kao valovi kad je bura i te osobe jednostavno ne mogu da vide istinu i oni ne traže znanje kao što ispravni ga traže. Obećani Mesija dalje kaže, što se tiče Sidika Ebu Bekra radijallahu anhu, on je uvijek tražio Allahove blagoslove, uvijek je gledao prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On je onda bio znači najzasluženiji da ima kvalitete poslanika i on je bio zaista onaj koji je bio najprimjerniji da bude nasljednik poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je uvijek bio u svog vođu i uvijek je znači radio isto kao on. On je bio znači manifestacija poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svim moralnim njegovim znači osobinama. On je znači odbacio bilo kakvu formu ega. On nije se bojao ni kada je bio napadnut sa strijelama, s mačevima.
Njegova, znači, suština njegove duše je bilo, znači, istrajnost, sabor, bogobojaznost. Do te mjere da se cijeli svijet, znači, ostavio islam, on nikada se ne bi okrenuo nazad i nastavio bi naprijed. Ovo je bio karakter Hazreti Ebu Bekra Sidika radijallahu anhu, koji je potpuno, znači, utopljen u ljubav Allaha dželešanuhu i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje, znači, detalji o Ebu Bekrovom životu radijallahu anhu su bili, znači, zadnji detalji u vezi ashaba koji su učestvovali u bitci na Bedru. A neki detalji u vezi ashaba koji su već davno spomenuti na početku su, znači, prikupljeni, još je detalja prikupljeno, i ako Bog da, spomenut ću ih u budućnosti ako iskrsne prilika. U svakom slučaju, ovi detalji će biti uključeni kada ove hudbe u vezi ashaba koji su učestvovali na Bedru budu, znači, objavljeni. Allah dželešanu nam pomogne da pratimo primjer ovih ashaba, da budu, znači, izvor upute za nas, kao što su to zvijezde na nebu, i da mi pokušamo da dobijemo te standarde koji su oni, znači, imali, postignemo. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.